Knjaževsko-srpski teatar zvanično je počeo sa radom 15. februara 1835. godine, kada je povodom donošenja Sretenjskog ustava izvedena predstava Fernando Jarika u režiji Joakima Vujića. Od tog doba prošla je 181 godina koju je Kragujevački teatar obeležio premijerom predstave U stvari teatar u režiji Andreja Ade Lazića po tekstu Dragane Bošković, koji ističe da ova predstava pred gledaoca donosi svojevrsnu demistifikaciju pozorišta i nastajanja jednog komada. To su njih dve glumice Knjaževsko-srpskog teatra u jednoj izmišljenoj priči gde se slavna rediteljka i pisac u sceni prve probe sreće sa svojom omiljenom glumicom. U toj prvoj probi, naravno, ne govore samo o teatru. Tradicionalno, povodom Dana teatra, dodeljene su i priznanja najzaslužnijima za doprinos razvoju pozorišne umetnosti. Tako su ove godine dodeljene tri godišnje nagrade glumcima Jasmini Dimitrijević i Miodragu Pejkoviću, kao i garderoberki Dragici Ilić, dok je prsten sa likom Joakima otišao u ruke rediteljki Ivani Vujić, čija je diplomska predstava Razvojni put Bore Šnajdera izvedena upravo u Kragujevačkom pozorištu 1981. godine. Statueta Joakim Vujić odlukom stručnog žirija ovoga puta je ostala u Kragujevcu. Statueta ove godine nakon mnogo godina ostaje u Kragujevcu. Statuetu za izuzetan doprinos razvoju pozorišne umetnosti u Srbiji dobila je glumica, odnosno prvakinja drame našeg pozorišta, Nada Jurišić. I zaista ovom nagradom nekako pokazujemo i žiriju, je to bio cilj, da ohrabrimo mlade ljude, mlade glumce koje rade u pozorištima van Beograda, da im kažemo postoji mogućnost da vi vrednim radom zaslužite poštovanje i zaslužite velika priznanja iako niste u Beogradu. U pratećem delu programa svečano je otvorena izložba Knjaževsko-srpski teatar Muzeja pozorišne umetnosti Srbije, a autorke Biljane Ostojić. Prema njenim rečima, izložba prikazuje istorijat Kragujevačkog pozorišta od njegovog nastanka preko međuratnog perioda do premijere Princip Superstar, održane povodom obeležavanja Dana teatra 2015. godine. Ja sam izložbu koncipirala na tri faze. Ilustrovala sam prvi period, taj istorijski koji je zapravo trajao samo dve godine, ali to je ipak taj početak zvanični. Međuratni period, kada nije bilo zvaničnog pozorišta, ali je pozorišni život bio veoma, veoma intenzivan. I naravno, posleratni period, kad sam takođe nisam imala priliku da izaberem baš najreprezentativnije predstave, jer je, kako bih rekla, fotoarhiva gorela, pozorište je gorelo, bilo je drugih problema, ali uprkos tome to je otprilike presek rada pozorišta posle rata. Ansambl Knjaževsko-srpskog teatra nastupit će i ove godine u takmičarskom delu Dana komedije u Jagodini sa predstavom Jelisavetin i ljubavni jadi zbog Molera, a 29. februara počinju i rad na novoj predstavi San letnje noći po tekstu Viljama Šekspira, koja bi trebalo da bude premijerno izvedena 22. aprila.